U judo sali Spensa održan je međunarodni jiu-jitsu turnir Srbija Open 2023. na kome su učestvovala 172 takmičara i 17 klubova. Nakon žestokih borbi koje su se odvijale u sportskoj i fair atmosferi, najuspešniji jiu-jitsu klub bio je Panter iz Šapca. Najuspešniji takmičar na turniru bio je Ivan Dela Croce iz jiu-jitsu kluba Voša, a najuspešnija takmičarka Milica Lončar iz jiu-jitsu kluba Ronin Smederevo.